Ovako izgleda život u područjima pod kontrolom pobunjenika u Siriji. Nije jasno na koji način bi izbori mogli biti održani ovdje. No u mjestima pod kontrolom vladinih snaga, kampanja za ponovni izbor Bašara al-Asada za predsjednika uveliko je u toku. Zvanično on još nije objavio svoju kandidaturu, ali je rekao da ga ljudi žele na toj poziciji. A upravo to traže oni koji učestvuju na skupovima koje organizuju pristalice vlasti. Pozivam građane Sirije, u zemlji i izvan nje, da ostvare svoje pravo izbora predsjednika Sirije. Pozivam one koji se žele kandidovati na predsjedničku poziciju da dostave svoje prijave Ustavnom sudu, počevši od sutra do 1. maja. Izbori za građane izvan Sirije bit će obavljeni u sirijskim ambasadama 28. maja, a u samoj zemlji 3. juna od 7 do 19 sati. No postoje i ljudi koji ne žele Asada kao svog vođu. Kažu da je rat i počeo kao posljedica pobune protiv njegove vladavine Sirijom. Za koga trebam glasati? Za čovjeka koji je ubio toliko ljudi. Čak i ukoliko neki od miliona Sirijaca koji su izbjegli, izašli iz Sirije ili interno raseljeni žele glasati, neće biti u mogućnosti to učiniti. Vlada ne može organizovati izbore na područjima van njihove kontrole. Zbog toga se i postavlja pitanje o kredibilnosti izbornog procesa. Ako Asad želi da se kandiduje, to je njegova stvar. Nećemo glasati za njega i nećemo priznati ishod izbora. Što god da se desi, jedno je sigurno. Izbori neće ujediniti ovu podijeljenu zemlju i neće završiti rat. Sanel Kajan, Al Jazeera.